Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je ambasadora Sjedinjenih Američkih Država Kristofera Hila, sa kojim je razgovarao o daljem unapređenju srpsko-američkih političkih i ekonomskih odnosa, međunarodnoj poziciji Srbije, situaciji na Kosovu i Metohiji i nastavku dijaloga sa Prištinom, kao i o aktuelnim geopolitičkim dešavanjima. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković izjavio je da premijer privremenih prištinskih institucija Albin Kurti jedini koji krši sporazume i koji je i u 2024. godinu ušao negirajući osnovnu obavezu Prištine preuzetu i potpisanu još 2013. godine u Briselu o formiranju zajednice srpskih opština. Ministarstvo odbrane i generalštab neće odustati od inicijative za ponovno pokretanje služenja vojnog roka, rekao je za RTS ministar odbrane Miloš Vučević. Poručio je da je važno naglasiti da to nije poziv za rat, već razumevanje svih bezbednosnih aspekata, geopolitičkih okolnosti, situacije u državi, situacije u regionu i pre svega budućnosti Republike Srbije. Potpredsednik vlade Srbije i ministar odbrane Miloš Vučević rekao je za RTS da to ministarstvo i generalštab vojske Srbije neće odustati od inicijative za reaktiviranje obaveznog služenja vojnog roka. Prijave za konkurs za dodelu bespovratnih sredstava u iznosu od 12,5 do 200.000 evra u okviru projekta Konkurentne poljoprivrede Srbije mogu se poslati do 2. februara. Prijave se podnose u online formi u okviru softverskog rešenja projekta Konkurentne poljoprivrede Srbije, koji se nalazi na sajtu tog projekta i Uprave za agrarna plaćanja. Bespovratna sredstva namenjena su i za investicije i proizvodnju i plasman vina, preradu odnosno doradu, pakovanja i plasman pčelinjih proizvoda, plasman proizvoda starih i umetničkih zanata ili poslova domaće radinosti koji su sertifikovani, kao i za investicije u otkup, preradu, pripremu za dalju prodaju i plasman voća i povrća. Sezona je respiratornih infekcija, čekaonice domova zdravlja pune su pacijenata. Lekari kažu da je u cirkulaciji nekoliko virusa, a da su česte vremenske oscilacije napravile odličnu podlogu za razvoj mnogobrojnih infekcija, pa se tako i javlja povećan broj ljudi sa respiratornim tegobama. Virusi se javljaju kod svih populacija, ali svakako da jesu najugroženiji stariji sugrađani koji imaju i neke pridružene bolesti. Simptomi su uglavnom svima dobro poznati, ali ove sezone izdvaja se i uporan kašalj koji ume da traje i po par nedelja. Najefikasniju meru prevencije, vakcinaciju, lekari preporučuju svim osobama koje su u povećenom riziku od razvoja komplikacija, odnosno spadaju u rizičnu grupu. Tu je svakako i izbjegavanje bliskog kontakta sa obolelim osobama, zdrava ishrana bogata vitaminima, mirovanje i naravno veća količina tečnosti. Prva ovogodišnja akcija dobrovoljnog davanja krvi u opštini Stara Pazova bit će održana u nedelju 14. januara u Novim Banovcima. Crveni krst Stara Pazova i Pokrajinski zavod za transfuziju krvi pozivaju na humanost i u ovoj godini sve davaoce krvi i one koji će to postati da dođu u osnovnu školu Nikola Tesla i da od 9 do 13 časova podrže akciju. Obekašice Jedinstva nisu uspjele da zabeleže novi trijumf u meču petog kola A grupe Lige šampiona, pošto su u sportskoj dvorani u Rumi kao domaća ekipa ubedljivo poražena od lidera grupe italijanske ekipe Vero Volley Milano sa 0-3 po setovima 14-25, 16-25, 13-25. Iskusnu ekipu Milana su do pobjede predvodile Egonu sa 16 osvojenih poena, Dana Retke sa 13 i Kara Bajema sa 11. U ekipi iz Stare Pazove najbolje je bila Tamara Miljević sa 12 osvojenih poena. Jedinstvo će u posljednjem šestom kolu A grupe gostovati u Francuskoj. Meč Volley Milus Alzas Jedinstvo odigraće se u utorak 16. januara od 19 časova u Miluzu, gdje će se Staropazovčanke boriti za treće mjesto. Sutra nas očekuje umereno do potpuno oblačno i hladno vreme, ponegde uz provejavanje slabog snijega. U Timočkoj krajini suvo i malo toplije sa sunčanim intervalima. Vetar slab do umeren u Vojvodini, istočnoj Srbiji i na planinama pojačan severozapadni. Najniža temperatura od -9 do -1, a najviša od -2 do -4 stepena. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.